Na konferenciji za novinare kantonalnog odbora SDU BiH Tuzla održano je danas u Gračanici, predsjednik kantonalnog odbora SDU Edin Ibrišević je predstavio učešće SDU na predstojećim lokalnim izborima po općinama Tuzlanskog kantona. Ibrišević je kazao da su u toku aktivnosti na formiranju organizacija SDU i po općinama Tuzlanskog kantona gdje ih do sada nije bilo. Na narodnim općinskim izborima na području Tuzlanskog kantona Socijaldemokratska unija je prijavljena u 8 općina, od toga u 3 općine nastupa kao demokratski blok Socijaldemokratska unija Stranka penzionera umirovljenika, to je u općinama Dobo Istok, Gračanca i Lukavac, a samostalno Socijaldemokratska unija nastupa u općinama za općine, znači za općinska vijeća Tuzla, Kalesija, Živinice i Kladanj. Također istakao bi da u Kladnju će Socijaldemokratska unija imati kandidata za načelnika općine i to je gospodin Jusuf Čavkunović. Također sutra u Gradačcu formiramo i povjereništvo Socijaldemokratske unije za općinu Gradačac, a u narednom periodu, to jest do kraja godine, formirat ćemo u svim općinama Tuzlanskog kantona opštinske organizacije Socijaldemokratske unije. Šejla Kamarić u ime općinske liste Demokratskog bloka SDU SPU za općinu Gračanica je kazala da je lista vrlo kvalitetna, te da je posebno raduje masovno uključenje mladih u SDU. Naime, u posljednjih 20 dana SDU u Gračanici je pristupilo više od 200 mladih ljudi.